periodu. Ja bi se osvrnula na period prije samog znači pada, na okolnosti koje mislim da su dovele i ubrzale pad Srebrenice. Fokusirala bi se ovdje na jedan mirovni plan koji mislim da je ubrzao pad Srebrenice. Zašto? Vensovenov mirovni plan. Mirovni plan, umjesto da smiruje odnose u zemlji, on ih je još više potpirio, da kažem, ubrzao oružane sukobe. Vensovenov mirovni plan januara 1993. godine je proklamovao decentralizaciju Bosne i Hercegovine i podjelu na 10 pokrajina, odnosno 10 provincija po etničkom principu. Što se dešava? Srebrenica je trebala biti pokrajina 5. Odnosno provincija 5. U sklopu Srebrenice tu su se nalazili i Foča, Rogatica, Višegrad, Zvornik, Bratunac, Vlasenica. I sjedište je trebalo biti u Tuzli. Tu je trebala biti, pošto je po etničkom principu, jedna muslimanska provincija. Srpska strana nije nimalo odgovaralo takva podjela, upravo iz razloga što je istočna Bosna se nalazi kao muslimanska provincija. A drugo, okružena je provincija 6, koja je Šekovići, koja je trebala biti srpska, okružena je muslimanskim mjestima. To je jedan od razloga koji nisu odgovarali. Drugo, u tom periodu Vojska Republike Srpske je okupirala oko 67% teritorija. S druge, i oni tad, znači januara 1993. godine, pokreću otvorenu ofanzivu na područje Podrinja i na Srebrenicu. Operacija Pesnica Ratka Mladića. S druge strane, imamo jedan faktor koji je itekako pridonio da postepeno dolazi do pada Srebrenice. Hrvatska strana kreće u otvorenu agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Januara 90, poklapa se potpuno, januara 1993. godine kreće napad na Gornji Vakuf. Hrvatska vojska i HVO na čelu sa Franjom Tuđmanom i Gojkom Šuškom i drugim osobama koji su znači, napravile taj plan, velikohrvatski plan. Znači, mi u tom periodu imamo dvije otvorene agresije na Bosnu i Hercegovinu. Na područje Središnje Bosne, znači kreće na Gornji Vakuf, kasnije na Kiseljak, Busovaču, Vitez, onda Maja u Mostar. A sa druge strane, Vojska Republike Srpske pojačava snage iz Srbije, znači dolaze i snage aktivnije iz Vojske Jugoslavije, gdje zajednički znači, kreću u operaciju osvajanja enklava srebreničkih. Jer vidite, enklave Cerska, Konjević polje i Kamenica su bila jedna sigurnost Srebrenici. I Žepa, to je bilo sastavljeno. Međutim, marta 1993. godine, vidite samo još ovo da se nadovežem, Franjo Tuđman i Gojko Šušak na sastanku s Alijom Izetbegovićem u Zagrebu ucjenjuju Aliju Izetbegovića oružjem gdje mu kažu: ovdje ti stoji 5 aviona robe, još je 3 na putu, ali nećemo ti poslati ni metka za Podrinje. Jer on njima tada, oni ga pitaju kakva je situacija u Podrinje, on kaže izuzetno loša. Oni na tu konstataciju tako odgovaraju. Kreću blokade puteva, ucjenjivanje oružja. Jer mi znamo, tad je oružje išlo preko Hrvatske. Humanitarni konvoj, sve je išlo preko Hrvatske. Nije bio drugi način. I 1992. godine HVU i armija su bili saveznici. 1993. godine to nešto drugo. S druge strane, 1993. godine upravo je to uticalo da padaju Cerska, Konjević polje i Kamenica, znači područja koja su u Podrinju i koja su stvarala, kako sam rekla, jednu sigurnost Srebrenici. Nakon pada ovih enklava, stanovnici, oko 30.000 stanovnika povlači se prema Srebrenici, tako da Srebrenica u tom periodu postaje prenapučena. Skoro 50 do 60.000 stanovnika glad, bez, znači, vlada izuzetna glad, humanitarna katastrofa, bez oružja, jer sad nema, niti se može braniti s vanjskog obruča, niti sa unutrašnjeg obruča. Znači, izuzetno teška situacija koja je postepeno pogodovala i dovela do pada Srebrenice. Iako je rezolucija donesena
aprila 1993. godine rezolucija 819 o proglašenju sigurne ili sigurnosne zone Srebrenice. Ona ništa nije učinila dobro. Intenzivni su i dalje su napadi izuzetno intenzivni od strane Vojske Republike Srpske. Oni uopšte ne poštuju sporazume koji su potpisani i sporazum znači, o proglašenju sigurnom zonom, kao i sporazum o demilitarizaciji koji je donesen 18. aprila 1993. godine. Upravo taj sporazum o demilitarizaciji značio je i razoružavanje pripadnika armije koji su još bili zaista skromni, ali još ono što je ostalo, oni su razoružani. Tako da je postepeno sve te okolnosti dovodile su do jula 1995. godine kada je Vojska Republike Srpske 6. jula započela prodor u Srebrenicu kada su snage UNPROFOR-a Holbata uopšte nisu pružile otpor. Sad i tu možemo pričati, ali evo na otalačkoj krizi i ucjenjivanju UNPROFOR-aca taocima gde su oni potpuno bez, onako da kažem, bez nekih reakcija pustili da se neke stvari dogode. I onaj dolazi do pada Srebrenice 10. jula 1995. godine.